Saslušanjem pet novih svedoka nastavljeno je suđenje bivšem gradonačelniku Doboja Obrenu Petroviću i bivšem načelniku civilne zaštite Doboja Milku Vidakoviću, optuženim za propuste tokom razornih poplava u tom gradu 2014. godine. Na ročištu pred Okružnim sudom u Banja Luci saslušano je pet svjedoka, koji su za vrijeme poplava u upravi grada i kriznom štabu imali nadležnost nad sprovođenjem mjera na terenu. Dragan Pavlić, tadašnji načelnik odjeljenja za izgradnju u upravi grada Doboja, svjedoči da je od Obrena Petrovića 14. maja dobio zadatak da nadzire izgradnju nasipa na potoku Liješanj. Nasip je gradila firma Josipović, čija mehanizacija je ubrzo došla na lice mjesta i započela sa izgradnjom. Nasip je pravljen od riječnog šljunka i lomljenog kamena. Na kraju je izgrađen nasip u dužini oko 150 metara, visine oko 2 metra. Liješanj je mogao početi plaviti grad već u toku noći, ali zahvaljujući nasipu to se nije dogodilo. Pored nasipa na Liješnju, Pavlić svjedoči i o izgradnji nasipa na magistralnom putu M17. Gradili smo još jedan nasip na magistralnom putu u dužini od 1,5 km i on je izdržao do jutra. Voda je preko nasipa počela prelaziti oko 8 časova ujutro 15. maja, da bi oko 10 časova nasip bio probijen. Voda je u grad ušla u dužini od 400 metara u talasu visine 50 do 80 centimetara. Slađan Jović, trenutno vršilac dužnosti direktora Željeznica Republike Srpske, 2014. godine je obavljao funkciju načelnika odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti grada Doboja. Jović svjedoči da je Petrović predlagao proglašenje vanrednog stanja. Ja sam bio izričito protiv toga. Nastala bi panika. Izvođači su rekli da bi povukli svoju mehanizaciju, a tada bismo imali poplavu u toku noći. Ovime što smo uradili, odložili smo ulazak vode u grad za 8 ili 9 sati. Na pitanje tužioca Mustafe Jukića zašto se Jovićev iskaz iz policije dat 2014. godine u određenoj mjeri razlikuje od današnjeg, Jović optužuje policijskog službenika. Bio je drzak prema nama i krivio nas je za poplavu. Nije se moglo sa njim razgovarati. Na kraju sam mu rekao da ću potpisati šta god želi, a svoju izjavu nisam ni pročitao. Duško Paravac, tadašnji načelnik odjeljenja za poljoprivredu u upravi grada Doboja i član štaba za vanredne situacije, svjedoči da je izostalo upozorenje na moguće poplave. Uz redovne aktivnosti imamo svakodnevne kontakte sa Ministarstvom poljoprivrede, ali nismo imali nikakve službene informacije o mogućnostima poplave. Tek ujutro 15. maja na sastanku kriznog štaba saznali smo da nasipi neće izdržati. Svjedoci su izjavili da se firme koje su imale sklopljene ugovore sa gradom Doboj nisu u potpunosti odazvale i poslale mehanizaciju i radnike potrebne za izgradnju nasipa. Naredno ročište zakazano je za 4. januar naredne godine, kada je planirano saslušanje novih pet svjedoka tužilaštva. U poplavama 2014. godine 11 osoba je izgubilo živote.